Ruska vojska oslobodila je još dva mesta, Netajlovo u Donjeckoj narodnoj republici i Ivanovku u Harkovskoj oblasti, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Što se tiče ruskih ofanzivnih akcija u Harkovskoj oblasti, kako je ranije objasnio ruski predsjednik Vladimir Putin, vojska deluje u tom pravcu kako bi zaštitila pogranične oblasti i svoje građane od stalnih napada sa ukrajinske strane. Gađaju tačno u centar grada, na stambena naselja Belgoroda, a ja sam rekao da ćemo, ako se tako nastavi, biti primorani da napravimo bezbednosnu zonu. Upravo to i radimo, poručio je Putin iz Kine.